članovi gradskog veća grada Čačka na današnjoj sednici usvojili su odluku o jednokratnoj pomoći srednjoškolcima u iznosu od 10.000 dinara. Na 14. sednici Skupštine opštine Lučani odbornici usvojili između ostalog budžet opštine Lučani za narednu godinu. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave doniralo i za opštinu Čajetina 20 laptop računara. Na račune oko 1.650.000 penzionera u Srbiji danas je uplaćena jednokratna pomoć države u iznosu od 20.000 dinara. Predstavnici fondacije Unibebe uručili su danas vaučere bebama zaposlenih u kompaniji Unipromet rođenim u ovoj godini. U okviru 10. kola Admiral Bet ABA lige košarkaši borca u hali kraj Morave dočekuju podgoričku budućnost. Sutra u Srbiji umereno do potpuno oblačno, toplo i vetrovito, najviša dnevna temperatura do 24 stepena.